Potpredsjednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je u Malom Zvorniku posle obilaska rekonstruisane hidroelektrane Zvornik i nove toplane u tom gradu da je cilj davanja podsticaja za ugradnju solarnih panela da se smanji potrošnja energije na nacionalnom nivou i da se ujedno čuva zdravlje životne sredine. Raspisali smo javni poziv 3. septembra za dodelu subvencija za solarne panele. Procedura je ista kao što je bila u slučaju zamene stolarije. Očekujem da početkom oktobra potpišemo ugovore sa lokalnim samoupravama, a koliko su oni opredelili novca u budžetu za ovu namenu, toliko će izdvojiti i ministarstvo, rekla je Mihajlovićeva. Privredna komora Srbije počela je da izdaje identifikacione kartice agentima za prodaju nekretnina kao svoje vrsne licence kojima se dodatno garantuje sigurnost i zaštita prava svih učesnika u prometu i zakupu nepokretnosti. Ove kartice do sada je dobilo 150 posrednika na tržištu nekretnina. Za identifikacione kartice ne apliciraju službena lica, već privredna društva ili preduzetnici, a doprineće poboljšanju zaštite prvenstveno nalogodavaca i trećih lica kao i ostalih učesnika na tržištu nepokretnosti, te promovisanju dobre poslovne prakse i suzbijanju nelegalne konkurencije, objašnjava predsjednik grupacije posrednika u prometu i zakupu Privredne komore Srbije Damir Borić. Iz Privredne komore navode da ovaj sistem unapređuje nivo usluga na tržištu prometa i zakupa nepokretnosti, jer podrazumeva da agent koji ima karticu posluje u skladu sa regulativom, kao i da je registrovan u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, te da je položio stručni ispit i prihvatio kodeks poslovne etike. Nakon pada prodaje vozila u 2020. godini uzrokovanog pandemijom, tržište polovnih automobila u prvih 6 meseci tekuće godine doživjelo je značajan oporavak. Od januara do juna 2021. godine u Srbiji je prvi put registrovano, odnosno prodato, 34% više polovnih automobila u poređenju sa istim vremenskim periodom prethodne godine. Ipak, s obzirom na vanredno stanje koje je u pomenutom periodu prošle godine bilo na snazi i donekle očekivano dovelo do pada prodaje, merodavnije je uporediti tekuću godinu sa 2019. Podaci su ohrabrujući. U prvoj polovini ove godine zabeležen je rast prodaje prvi put registrovanih polovnih automobila od 6% u odnosu na prvih 6 meseci 2019. Dinar će vredeti prema evru isto kao i juče i zvanični srednji kurs će iznositi 117,56 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Vrednost dinara prema evru biće ista kao pre mjesec i pre godinu dana i nepromijenjena u odnosu na početak godine. Indikativni kurs dinara prema dolaru je oslabio danas za 0,1% na 99,14 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru jači za 0,3% na mjesečnom i za 0,4% na godišnjem nivou, a u odnosu na početak godine je u padu za 3,5%.